Iz dana u dan s Patrijarhom Pavlom. Moramo biti spremni za nošenje krsta na putu Gospodnjem. 17. i 30. april. Prepodobni Simeon Persijski. Vaša svetosti, znak krsta je široko rasprostranjen i može se reći svugde prisutan u hrišćanstvu, koji je smisao tog predstavljanja znaka krsta svugde u crkvenom životu, u životu hrišćana i hrišćanki. Po reči Gospodnjoj, ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj. Očigledno nam je svima da je, idući za Hristom, neminovno nositi krst, a krst je simbol stradanja. Dakle, moramo biti spremni na stradanje na tome putu Gospodnjem. Ali onaj koji nam je zapovedio, ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj, sam je poneo krst svoj na Golgotu i na njemu bio razapet i umro radi našeg spasenja. Svakako da svaki krst koji se izobražava treba to da nam napomene, da nas opomene na tu neminovnost i neophodnost nošenja svog krsta u hođenju za Hristom. Čak mislim da bismo mogli reći da bi za hrišćanina odricanje od nošenja krsta značilo odricanje od Hrista.